Zbog obilnih izlivanja velikog broja reka u jugozapadnoj Srbiji i šteta pričinjenih na poplavljenom području, uz nažalost i ljudske žrtve, predsednik opštine Požega i komandant štaba za vanredne situacije Đorđe Nikitović je sazvao sednicu štaba za vanredne situacije opštine Požega. Pošto su ekipe vatrogasno-spasilačke jedinice iz Požege danonoćno na terenu, komandant ove jedinice Milovan Jovanić je izvestio članove štaba o stanju na terenu istakavši da je na području Požeške opštine poplavljeno uglavnom poljoprivredno zemljište. Tako se pod vodom našlo oko 350 hektara u Gorobiljskom i oko 150 hektara u Pilatovačkom polju, jer je najveći dotok vode bio sa južne strane, odnosno od Rzava i Moravice. U poplavljenom području nije bilo prodora vode u domaćinstva, tako da nije bilo ugrožavanja stambenih i ekonomskih objekata, ali ni života ljudi i životinja. Jedino je tokom prošle noći i prepodnevnih sati bio u prekidu saobraćaj na putnim pravcima Gorobilje-Prilipac i Prijanovići-Pilatovići. Međutim, sa povlačenjem vode tokom prepodnevnih sati i podršku mehanizacije javno-komunalnog preduzeća Naš dom po nalogu komandanta štaba i ovi putni pravci su postali prohodni. Što se tiče ostalih delova opštine, Lužnica, Skrapež i Đetinja se nisu izlivale van svojih korita. Članovi štaba su konstatovali da su vremenske prilike, odnosno zahlađenje i prelazak kiše u sneg, povoljno uticali na vodostaj reka, pa se očekuje normalizacija stanja. Međutim, prema rečima komandanta štaba Đorđa Nikitovića, sve službe će aktivno pratiti situaciju i reagovati u slučaju eventualne potrebe.